Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku dnevnika, kao i obično, najvažnije vesti dana. Novi Pazar i Tutin realizuju projekat Geografski informacioni sistem kao sredstvo za konkurentan i razvoj Novog Pazara i Tutina. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru je dalje nestabilna. Samo uz provođenje i pridržavanje mera možemo do boljih rezultata, podsjećaju Zavoda za javno zdravlje. Međunarodni dan volontera koji je obeležen tokom vikenda, volonteri uglavnom proveli radno. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac ocenio da su dobri rezultati boksera Dandija plod entuzijazma direktora tog kluba Nijazije Mujdragića i trenera Dževada Ibrovića. Sutra tokom dana u Novom Pazaru umereno oblačno i suvo, jutarnja temperatura od 1 do 5, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. Budi danas odgovoran. Maska glavu čuva. U toku je velika rasprodaja u salonu nameštaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate tapaciranog i pločastog nameštaja. Ne propustite priliku za savršen komad nameštaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Tutinu je održan sastanak gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca i predsjednika opštine Tutin Saliha Hota. Povod je bila zajednička realizacija projekta Geografski informacioni sistem kao sredstvo za konkretni razvoj Novog Pazara i Tutina. Tom prilikom Tutinu je uručen radar za otkrivanje i mapiranje podzemnih instalacija vredan skoro 150.000 evra. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i predsjednik opštine Tutin Salih Hot su sa saradnicima održali zajednički sastanak u Tutinu povodom zajedničkog projekta Geografsko informacioni sistem kao sredstvo za konkurentni razvoj Novog Pazara i Tutina. Danas smo bili u prilici da isporučimo tehničku opremu za Tutin koja je nabavljena u okviru projekta Geografski informacioni sistem kao sredstvo za konkurentni razvoj Novog Pazara i Tutina. Grad Novi Pazar je sa Tutinom od 2019. godine dobio grant u okviru programa EU Pro, gde su obezbeđena sredstva za uvođenje i unapređenje geografskog informacionog sistema u osnovi, znači gde će se formirati jedinstvena baza prostornih podataka na kojoj će se nalaziti sva važeća planska dokumentacija Novog Pazara i Tutina, elektroinstalacije, vodovodne instalacije. U okviru istog projekta nabavili smo specijalizovanu opremu georadar koji će služiti za detekciju podzemnih instalacija u situacijama gde katastar vodova ne postoji. Evo, ovo je još jedan projekat zajednički koji realizuju grad Novi Pazar i opština Tutin. Radi se o projektu GIS projektu. Znači, to je projekat koji je veoma bitan za nas i taj projekat što se tiče opštine Tutin je bitan da se svi podaci, svi institucija koje se bave tim instalacijama podzemnim i opšte će se naći na jednom mestu, a samim tim i olakšati rad svih institucija. Šta reći, taj projekat je veoma bitan i za postojeće stanje da se na neki način legalizuje i da imamo trajne podatke što se tiče tih instalacija. Pa evo, danas smo došli da ovde uručimo opremu u opštini Tutin i znamo da radimo na zajedničkom projektu Geografski informacioni sistem kao sredstvo za povećanje konkurentnosti privrede Novog Pazara
i Tutin. Vrednost projekta je 143.990.000 eura. Mi zajedno, grad Novi Pazar i Tutin, učestvujemo sa 15% u ovom projektu. Ovaj projekt ima veliki značaj, ja kažem, i za grad Novi Pazar, i za Tutin, za javna preduzeća i za sve one privrednike. Ovde smo uručili georadar, pomoću koga ćemo moći u samom centru grada, pre svega u Novom Pazaru i Tutinu, da snimimo sve podzemne instalacije. Znamo da do sada je bilo dosta problema kada bi se izvodili radovi javnih komunalnih preduzeća ili republički preduzeća pri iskupavanju, da su se često dešavali, ne bi znali koje su instalacije, da bi se kidali. Dolazilo do prekida napajanja, da li se to što se tiče vode, telekomunikacija, struje i svega, tako da će ovo ima, kažem, veliki značaj kako za javna preduzeća, tako i za privrednike, a pre svega mi želimo da nastavimo i dalje ovakve projekte. U ovom projektu je bio grad Novi Pazar nosioc, partner je bio opština Tutin. Zajednički je konstatirano da će ovaj projekat u budućem periodu značajno pospješiti razvoj grada Novog Pazara i opštine Tutin. Proteklog vikenda Međunarodni dan volontera obeležen je nizom manifestacija. Ja sam Sajmer Džepefendić. U večerašnjem dnevniku saznajte koliko je volonterizam razvijen kod nas. I dalje je nestabilna i nepovoljna epidemiološka situacija na teritoriji Novog Pazara. Uprkos tome, situacija je pod kontrolom. Do boljih rezultata možemo doći samo uz pridržavanje svih naloženih mera, ponovili su iz Novopazarskog zavoda za javno zdravlje, uz zahvalnost svima koji ih se strogo pridržavaju, posebno onima na koje se odnose pooštrene mere i zabrana rada vikendom. Dok virus cirkuliše, dnevno se u prosjeku PCR testom kod njih 20 do 25 potvrdi prisustvo koronavirusa, te se povećava broj hospitalizovanih pacijenata, epidemiološka situacija je ozbiljno nepovoljna, kažu stručnjaci. Sa druge strane, uvjereni su da je situacija pod kontrolom zahvaljujući pooštrenim mjerama i sprovođenjem od strane pojedinaca i privrednih subjekata, a to je, kažu, jedini put, jer samo ujedinjeni možemo suzbiti širenje virusa. Očekujem da u toku sljedećeg mjeseca dođe i vakcina, znači izdržimo još malo kad smo izdržali godinu dana, ovo je teško. Hvala i svim privrednicima grada Novog Pazara koji su razumeli ovu priču. Teško je, oni ne rade punim kapacitetom, imaju velike gubitke, mi smo toga svesni, ali treba sve da preduzmemo da ako se svi ovog pridržavamo jednu 10 do 14 dana, zaustavit ćemo virus i polako ćemo početi da se vraćamo svakodnevnim aktivnostima. U tom periodu doći će i vakcina. Vidite da svakim danom sve više i više imamo proizvođača i registrovanih vakcina. 80 timova radi aktivno u svetu što se tiče vakcine. Tako da se nadam da ćemo krajem decembra i početkom januara početi i sa vakcinacijom i da ćemo pobediti ovo zlo. Prema posljednjim podacima, na bolničkom liječenju nalazi se 129 COVID pacijenata. Samo u posljednja 24 sata 10 pacijenata je hospitalizovano, nema otpuštenih na kućno liječenje. Na respiratorima su 4 pacijenta, isto toliko pacijenata kiseonik prima uz high flow ventilator. U COVID ambulanti tokom proteklog dana obavljeno je 95 pregleda. 61 osoba se za pomoć ljekarima obratila prvi put, a zbog simptoma sličnih koronavirusu. Od posljedica izazvanih koronavirusom u bolnici u Novom Pazaru preminula je jedna osoba u protekla 24 sata. Širom sveta, ali i u Srbiji, obeležen je Međunarodni dan volontera 5. decembar. Volontera ima i u brojnim udruženjima u Novom Pazaru. On je različitim aktivnostima i svojom nesebičnom podrškom u teškim vremenima doprinose lakšem prevazilaženju teških problema, posebno tokom pandemije koronavirusa. Svoj praznik i tokom prethodnog vikenda proveli su radno u krugu bolnice. Jedan od dobrotvora Velikog srca, koji zajedno sa brojnim članovima organizacija Volonteri 020 od juna radi u krugu bolnice i pomaže kako pacijentima, tako i lekarima, je Ismet Islamović.
On je jedan od najstarijih volontera. Već decenijama se bavi volonterizmom. Ova godina biće zapamćena po humanošću Novopazaraca, koji od ranih jutarnjih sati požrtvovano rade u Novopazarskoj opštoj bolnici. Do pacijenata na odeljenjima dopremaju kiseonik, osveženje i ostale potrebne stvari. U krugu bolnice su i dalje u dve smene. I mi smo tu aktivni, maltene, ovo je naš drugi dom. Radimo ovde čistom voljom, bez ikakvih materijalnih sredstava. Uglavnom pomažemo pacijentima i medicinskom osoblju. Mi stojimo na raspolaganju medicinskom osoblju. Delimo vode, limunade pravimo, imamo 15 devojaka u našoj grupi i 20 muškaraca. Uglavnom, delujemo u dve smene. U posao pomaganja građanima od početka uvođenja vanrednog stanja uključene su i brojne organizacije. SEVAP, Svetionik, Crveni krst, Gorska služba spasavanja, organizacija Put sredine. A svoju nesebišnu pomoć, kako tokom pandemije, tako i poslednjih 8 godina, daju i volonteri otvorene ruke u različitim oblastima. Naše udruženje i tokom ove pandemije koronavirusom pomagalo na više načina. Mi smo izrađivali vizire za naše medicinske radnike, takođe smo proizvodili i zaštitna odela, učestvovali u različitim akcijama podele vode za piće, sokova za pacijente, za medicinsko osoblje. Sad poslednja akcija je bila obrok za heroje, gde su naši restorani, čevabdžinice, poslastičarnice donirale obrok za medicinske radnike, za naše heroje. I Udruženje Mladi Tavus već godinama organizuje brojne humanitarne aktivnosti. Tokom pandemije ovi mladi ljudi pomagali su građanima koji su se kod kuće lečili od COVID-19 i oni su 24 sata dopremali kiseonik i brinuli se o starijim i socijalno ugroženim osobama u kupovini namirnica i lekova. Mi kao organizacija se možemo pohvaliti ove godine da smo ostvarili značajne rezultate u segmentu humanitarnog rada. Bili smo 24 sata uz naše sugrađane, uz pacijente koji su bolovali COVID virus kući. To je jedan veliki značaj. Mi smo negde svojim donacijama doprineli zajednici u Sandžaku, Tutinu, Sjenici, Priboju, ambulantama, svim većim i manjim zdravstvenim ustanovama u Sandžaku sa donacijama u vrijednosti od preko 15.000 eura. Međunarodni dan volontera se u Srbiji obeležava već 9 godina kao nacionalna proslava u okviru programa Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Mladi su zakon. Dok se na međunarodnom planu ovaj dan obeležava odlukom Organizacije Ujedinjenih nacija od 1985. godine. Od svog osnivanja Kancelarija za mlade u ovom gradu radi na promociji volonterizma. Kancelarija za mlade bih pre svega pozdravila ovom prilikom i čestitala svima Međunarodni dan volontera, zato što mi u kontinuitetu godinama promovišemo volonterizam kao sjajan način da se mladi edukuju, ali pritom da urade nešto korisno za svoju zajednicu. Ove godine ja mislim da smo bili, u stvari i ostali smo i dalje pošto traje godina, zaista na jednom visokom nivou kada je u pitanju volonterizam, gde smo od početka pandemije svi zajedno pokazali da smo kao jedno i da smo tu na usluzi svima kojima je pomoć potrebna. Želja da se pomogne drugima i prilika da se nauči nešto novo. Za jedne je volontiranje samo stepenik u karijeri, a za druge je mogućnost da kroz druženje upoznaju nove ljude, običaje, kulturu. Podaci kažu da se svaki treći čovjek u svijetu bavio volonterskim radom ili volontira u ovom trenutku. Ono što se zasigurno može reći, a to je da je Novi Pazar grad velikog srca, a to se pokazalo i tokom leta kada je ovaj grad bio žarište koronavirusa. I kada su u pomoć prvi pritekli volonteri, ali i brojni donatori, prijatelji ovog grada. U okviru projekta Živimo sa vama, Udruženje paraplegičara Novi Pazar dobilo je servis za popravku opreme i nabavku rezervnih delova. Ovako nešto do sada nije postojalo, pa će svakodnevni život članova udruženja biti olakšan i jednostavniji, jer će uvek na raspolaganju imati servisere. Predsjednik Udruženja paraplegičara Novi Pazar, Ismail Azimović, kaže da su do ovog projekta paraplegičari imali problem kako da poprave svoja kolica i ostalu opremu, te da je ovaj servis neverovatno značajan rezultat projekta. Mi smo preko projekta gledali da zadovoljimo članove sa njihovim potrebama što oni treba da koriste. Znači, to je prvenstveno, članovi su vezani za invalidska kolica. Znači, gledali smo da ih
da svako dobije nešto što je potrebno, znaš, od kolica, baterija, to znači dobili smo hodalice, dobili smo rezervne delove, gume smo dobili, dobili smo one reflektujuće prsluke, dobili smo lampe za osvetljavanje kolica, znači za kretanje invalida, kad je da su, da bi se što bolje, znači, kretali. Servis će biti dostupan 24 sata, a u njemu će raditi 3 volontera servisera. Znači, kad se nekom desi da treba da se zameni neki deo, ti serviseri su uvek na usluzi i koji će to da obave, znači, tu uslugu koja treba. Primera radi, imali smo jednog, znači, člana kojem je trebalo da se zamene gume. Znači, on je dotero kolica, serviser je to odradio, zamenio je sve i tamo je sve to evidentirano kako je to, znači, donator kako je zahtevao, mi smo tako to i uradili. Projekat Živimo sa vama realizuje Udruženje paraplegičara Novi Pazar u finansijsku pomoć EUPRO programa. U Sjeničkoj opštini sve više onih koji imaju potrebu za različitim vidovima socijalne pomoći. Nezaposlenost i teška situacija uzrokovana pandemijom samo su neki od razloga za takvo stanje. U ovom trenutku ima više od 4000 korisnika kojima je pomoć potrebna. Koliko ima trenutno tih klijenata koji potražuju socijalu na Sjeničkoj opštini? Pa što se toga dela tiče, mogu vam reći da je tu opet situacija zabrinjavajuća. Svaki dan je sve više i više. Znači, tih koji traže i koji stvarnu potrebu imaju za socijalom, ih ima mnogo. Razlog je verovatno i ovo stanje sad korone i oni ljudi koji su radili po firmama, preduzećima, ugostiteljskim objektima i tako dalje, delom ili su dobili otkaze ili ne mogu da rade zbog svega ovoga, nemaju nikakve prihode i primanja za izdržavanje domaćinstva i uglavnom je centar jedina adresa, a centru je jedina adresa lokalna uprava, tako da međusobno vodimo borbu, ali pomažemo koliko možemo i mislim da imamo nekog uzvesnog pomaka u tom delu. Ima li osoba koji po prvi put traže socijalnu pomoć baš zbog koronavirusa? Naravno, imamo podneti zahteva i to ne baš mali broj u ovome trenutku koji traže da im se omogući da premoste neko vreme upravo zbog ovoga o čemu pričamo, zbog te korone. Rešenje, recimo? Pa mi ćemo sve učinjati, ali sve moramo da usklapamo u skladu sa zakonom. Ipak moramo da poštujemo zakon o socijalnoj zaštiti, da te parametre koji predviđaju prava za ostvarenje materijalnog obezbeđenja budu uklopljeni maksimalno da bi lice moglo da ostvari svoje pravo, ali i nekim drugim sredstvima iz proširenih oblika socijalne zaštite se trudimo da tim ljudima omogućimo i olakšamo što bolje da žive. Predsednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić i direktorka muzeja Alija Izetbegović Nađa Berberović-Dizdarević potpisale su u Sarajevu sporazum o saradnji. Sporazumom je regulisana saradnja između ove dve bošnjačke institucije na realizaciji programa koji se tiču afirmacije lika i dela prvog predsednika Nezavisne Bosne i Hercegovine Rahmetli Alije Izetbegovića. Saradnja će se odvijati u realizaciji i organizaciji kulturnih manifestacija, edukacija, susreta, izložbi i ostalih projekata iz nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća i muzeja Alija Izetbegović. A na području Novog Pazara, Sjenice i Tutina, koje pokriva poljoprivredna savjetodavna i stručna služba, 90% površina pod pšenicom zasejano je u optimalnim rokovima i to od 5. do 25. oktobra. Ozimoj pšenici je sada potrebno više vlage i snega, a savjetodavci za zaštitu bilja podsjećaju i na neophodne mere zaštite od štetnih uticaja. Osim vlage, ozimoj pšenici nedostaje i snežni pokrivač. A s obzirom da je izložena velikom broju štetnih uticaja, potrebna joj je i dodatna zaštita, koju treba primjenjivati u fazi busanja. Prva faza u kojoj počinje zaštita, to je faza bokorenja. U toj fazi krećemo sa zaštitom od jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova.
Sledeća zaštita ide od drugog kolemceta pa do faze lista zastavičara. U ovoj fazi imamo nekoliko zaštita. Prva zaštita to je od bolesti lista i stabla, gde koristimo preparate na bazi tebukonazola. Sledeća zaštita u istoj, znači u ovom periodu, znači od drugog kolenceta pa do lista zastavičara je zaštita protiv lisnih vaši i lisne žitne pijavice, znači koje napadaju list, znači ovim fazama, i tu koristimo preparate na bazi deltametrina. Bitna faza zaštite je zaštita glasa, objašnjava Mihajlović. S njom krećemo u fazi svetanja, znači na vreme. Ako se ne krene na vreme, doći će do pojave fuzarioza glasa i do... Takođe ovde radimo i zaštitu od bolesti lista i stabla. Koristimo preparate sa dve aktivne supstance, to je preparat na bazi tebukonazola i tiofanat metila, znači koji su sistemični i jako dobro štite od fuzarioza glasa koje mogu da nanesu jako velike štete u prinosu, odnosno u zrnu kod glasa. Poljoprivredni proizvođači sa područja koje pokriva Poljoprivredna stručna i savjetodavna služba se, kaže Mihajlović, pridržavaju savjeta u značajnoj meri. Što se tiče pšenice, tu se najviše sprovodi zaštita protiv korova. I to u ovoj fazi, znači od faze pokoranja pa do zaštite do faze lista zastavičara. Što se tiče ostalih, nema toliko tih bolesti, posebno lista i stabla, zato što je to velika je visina i kad se pšenica postaje u optimalnim brokovima, ne bude tu nekih velikih problema. Ali proizvođači, poljoprivredni proizvođači se baš pridržavaju ove zaštite, posebno saveta. Zaštita od bolesti ozime pšenice je, ističu stručnjaci, jedan od ključnih faktora koji utiču na količinu i kvalitet prinosa pšenice, koju još nazivaju suvim zlatom. I stigli smo do sporta. Miljane, rekapitulacija rezultata tokom vikenda. Nije baš bilo nekih dobrih rezultata, ali počinjemo sa boksom. Da, nešto ranije je bilo dobrih rezultata kada je plemenita veština u pitanju. Bokseri novopazarskog Dandija osvojili su 4 zlatne i srebrnu medalju na prvenstvima Srbije u 3 različite starosne kategorije uz dobre rezultate na još nekoliko prestižnih turnira. Tim povodom mlade takmičare, trenera Dževada Ibrovića i direktora Dandija Nijaziju Mujdragića primio je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Kadetski prvaci države krajem oktobra u Beogradu postali su Nervin Pavlović, ujedno i najbolji kadet na tom šampionatu, Dženi Svanić i Admir Kamešničanin, kao i pionir Zaid Gicić, a potom je vedeta Dandija 19-godišnji Dželan Toskić u Smederevu postao seniorski vicešampion države u Velteru. Za kratko vreme odmerio je snage sa vrhunskim majstorima poput ruskog boksera u dresu radničkog iz Beograda Vahida Abazova ili somborskog kubanca Antonija Bisea. Zadovoljan je godinom i očekuje napredak kroz međunarodne mečevi i nastupe u našoj prvoj ligi. Sljedeća godina, ako Bog da, ću još bolji biti, ako Bog da, i trenirat ću i dalje jako. I sad idem na pripreme s reprezentacijom u Rusiji. Spremamo se za svetsko prvenstvo koje je 2021. godine. Dandi je mlad bokserski kolektiv, a postoje najviše zahvaljujući entuzijazmu nekadašnjih boksera mladosti, direktora kluba Nijazije Mujdragića i trenera Dževada Ibrovića. Kažu da je interesovanje veliko, da je klubska sala za trening prepuna i da se radi u 2 termina. Ja sam prezadovoljen uspehom ove godine. Radili smo stvarno marljivo, znači 2 put dnevno trenirali. Očekivali smo dobre rezultate, ali ne možda toliko dobre kao što smo ostvarili, hvala Bogu. Znači, idemo dalje, momci ulaze u reprezentaciji kadete. Ovi kadeti i Toskić je već u reprezentaciji, boksovaće za prvu ligu. Sa 4 prvaka države i jednim vice šampionu koji je boksovao za seniorsku reprezentaciju je, mi smo postigli jedan uspeh koji smo očekivali, a možda i nismo toliko baš, ali zahvaljujući Dževadu Ibroviću koji je trener, koji je izgarao na treningu i ovu decu je okupio oko sebe, imao poverenje u njega, zato smo postigli tolike rezultate. Gradonačelnik Nihat Biševac ističe da je Dandi predvođen bivšim bokserima Mujdragićem i Ibrovićem za kratko vreme ostvario vrhunske rezultate koji nisu plod slučajnosti, da je cilj da Novi Pazar u narednom periodu formira ekipu za takmičenje u prvoj ligi, kao i da je boks u Srbiji od dolaska Nenada Borovčanina na čelo Saveza napredovao i da mu predstoje bolji dani u Novom Pazaru i na nivou države. Mi sigurno ćemo podržati u narednoj godini rad i nagraditi njihov trud i
Znamo da ima više bokserskih klubova u Novom Pazaru. Znamo da je Novi Pazar uvek bio poznat po bokserima i da je bio nekadašnji uspeh prenosili slavu Novog Pazara upravo bokseri mladosti koji su bili superligaši u bivšoj Jugoslaviji, da je imalo mnogo prvaka, da kažem, države, osvajanje evropskih medalja i svetskih u profesionalnom ringu, tako da je to tradicija, gledat ćemo u narednom periodu da stvorimo što bolje uslove za ove mlade momke. Fudbaleri Mladosti pobedili su Lučanima tim Novog Pazara sa 3-2 utakmici 17. kola Superlige Srbije. Mladost ima 25 bodova i zadržala je 9. poziciju na tabeli, dok je Novi Pazar i dalje na 15. mestu sa 17 bodova. Pred praznim tribinama stadiona Mladosti u Lučanima domaćin je poveo već u 8. minutu, kada je Vukašin Marković iz drugog pokušaja kaznio slabe reakcije većeg broja igrača Novog Pazara 1-0. To rivala nije izbacilo iz koloseka, pa je samo 2 minuta kasnije prvenac u Superligi Srbije praktično sam iskreirao napadač iz Bosne i Hercegovine Almir Aganspahić 1-1. Taj rezultat ostao je aktuelan svega 13 minuta, jer je već u 23. Mladost ponovo stigla do prednosti koju je sačuvala do poluvremena. Strelcu Lazaru Jovanoviću rukom je asistirao Milan Bojović, ali se sudija Zoran Široki nije oglasio 2-1. Mreže su potom mirovale do 71. minuta, a onda se posle slobodnog udarca Branislava Tomića najbolje snašao Aganspahić, koji je iskoristio lošu procenu golmana Zlatka Zečevića i svojim drugim golom doveo Pazarce na domak boda, 2-2. 3 boda ipak su ostala u Lučanima. Stefan Milosavljević je u 88. minutu u želji da ispuca loptu što dalje od svog gola idealno uposlio Aleksandra Ješića, a ovaj je pronašao Bojovića za konačnih Mladost 3, Novi Pazar 2. Pazar će u 18. kolu dočekati tim Metalca iz Gornjeg Milanovca, a Mladost će ugostiti ekipu Kruševačkog Napretka. Košarkaši Pirota pobedili su na svom terenu ekipu Novog Pazara sa 77-70 po četvrtinama 21-16, 18-23, 20-20 i 18-11 u utakmici 12. kola Košarkaške lige Srbije. U meču koji je odlučila serija domaćina od 13-5 u poslednjih 5 minuta, Piroćanci je do trijumfa predvodio Mladen Pantić sa 29 poena i 7 skokova, a sledio ga je Dušan Filipović sa 18 poena. U poraženom timu prednjačili su Simeon Carter i Aleksej Nešovica po 16 poena, dok je 13 dodao Marko Ilić. Novi Pazar sa 6 pobjeda i 3 poraza ima 4. učinak u Košarkaškoj ligi Srbije, Pirot je procentualno poslednji 16. sa skorom 3-9. Pazar će u sredu dočekati Užičku Slobodu u zaostalom meču 9. kola, pa će biti domaćin Vojvodini u 13. kolu, u kojem Pirot gostuje Napretku iz Aleksinca. I za kraj in memorijam, dugogodišnji dopisnik dnevnog lista Sport i saradnik sportskog žurnala, istaknuti privrednik i sportski radnik iz Novog Pazara, Veselin Simić, preminuo je u 89. godini posle kraće bolesti. Aktivno se bavio fudbalom, igrajući za Novi Pazar i Liriju iz Prizrena. Kasnije je bio potpredsednik fudbalskog kluba Novi Pazar, kao i glavni financijer fudbalskog kluba Jošanica, s kojom se plasirao u Srpsku ligu. Veselin Simić sahranjen je u subotu 5. decembra na Novopazarskom groblju Šestovo. Sutra tokom dana u Novom Pazaru umereno oblačno i suvo vreme. Jutarnja temperatura od 1 do 5, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. U Novom Pazaru sutra jutro umjereno oblačno, suho i ne tako hladno kao prethodnih dana. Jutarnja temperatura u Novom Pazaru oko 3, najviša dnevna do 12 stepeni. U toku noći u Novom Pazaru novo oblačenje, mjestimično sa kišom, u Sandžaku na visokim planinama sa snijegom i vjetar će biti u slabljenju, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Na kraju dnevnika još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile dani za nas. Novi Pazar i Tutin realizuju projekat Geografski informacioni sistem kao sredstvo za konkurentni razvoj Novog Pazara i Tutina. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru je dalje nestabilna. Samo uz provođenje i pridržavanje mera možemo do boljih rezultata, podsjećaju Zavoda za javno zdravlje. Međunarodni dan volontera, koji je obeležen tokom vikenda, volonteri uglavnom proveli radno. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac ocenio da su dobri rezultati boksera Dandija plod entuzijazma direktora tog kluba Nijazije Mujdragića i trenera Dževada Ibrovića. Sutra tokom dana u Novom Pazaru umereno oblačno i suvo, jutarnja temperatura od 1 do 5,
Najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. Pratili ste dnevnik, opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijatno večer i ostanite uz naš program.